Policijski funkcioner Dalibor Medojević, koji je uhapšen prije skoro mjesec dana, samo je jedan u nizu onih za koje se sumnja da su članovi kotorskih kriminalnih klanova. Tužilaštvo ga sumnjiči da je sarađivao sa vođom škaljarskog klana Jovanom Vukotićem. Sredinom decembra uhapšen je još jedan policajac, Darko Lalović, koji se sumnjiči da je informacije iz istraga odavao pripadnicima suprotstavljenog kavačkog klana, i to onima koji su po prikupljenim dokazima pucali u novinarku Oliveru Lakić 2018. godine. Koordinator službi bezbjednosti Dritan Abazović tvrdi da više neće biti mjesta javašluku u javnoj upravi, ali o mogućim novim hapšenjima službenika policije nije želio da govori. Nije jasno da li su nadležni u nedavno usvojenoj procjeni opasnosti od organizovanog kriminala identifikovali koliko je članova kriminalnih grupa koji su infiltrirani u bezbjednosne službe. Mi smo identifikovali svoje neprijatelje, kad kažem neprijatelje, to su državni neprijatelji u smislu ljudi koji su uvezani u organizovani kriminal. Napravio se pregled organizovanih kriminalnih grupa sa njihovim članovima, čitava mreža. Ona će se sastojati iz javnog dijela koji će biti objavljen i tajnog dijela koji neće biti objavljen. Da je onih visoko rizičnih organizovanih kriminalnih grupa nešto manje nego u prethodnom periodu, a i da su neke značajno desetkovane u ovih prethodnih godinu dana. Kriminalne grupe desetkovane su između ostalog i zahvaljujući dokazima koji su crnogorskim istražiteljima dostavljeni iz Europola. Riječ je o komunikaciji članova kriminalnih grupa putem kriptovanih telefona. Jedan od njih, kako priznaje, imao je i sam Abazović. Kriptovani telefon nemam. Imao sam ga u početku iz razloga što kriptovani telefon nije zabranjen. Dobio sam ga od svoga kolege, partijskog kolege, i nismo ga koristili. Mogu da ga poklonim nekome, bilo kome, kome treba. Ova priča oko kriptovanog telefona vezana za mene je kao i ona priča oko 21 miliona ili ne znam ni ja kakvi donacijama, ili što bi Nebojša Medojević rekao, klinikama i nekim bogaćenje. U procjeni opasnosti od organizovanog kriminala, dokumentu poznatom po nazivu SOKTA, evidentirano je 10 kriminalnih grupa, a kako su objavile vijesti, pojedine broje više od 200 članova.